A masoni su jevrejska izmišljotina onih jevreja koji su raspeli Gospoda Isusa Hrista, njihovi preci, i stvorili su masonstvo, bankarstvo i ostale kroz politiku i kroz bankare pipke da se umešaju u sve vlasti ovoga sveta sa namerom da ga dovedu. Znači, tog novog Hrista koga oni čekaju, nema više nikakvog Hrista od Boga. Znači, Bog je bio na zemlji, Bogo čovek Hristos, oni su ga raspeli, drugoga nema, drugi ima samo đavo da nađu. I sad toga đavola za cara sveta, Ujedinjene nacije su jedina ustanova na svetu koja nema predsjednika, magijski se taj čeka. Po proroštvima pravoslavnih svetitelja ide veliki rat sad spreman da pobiju što više ljudi. Na kraju tog rata planiraju da dovode toga koga su planirali. On će biti na čelu Novog Izraela. To će biti mirotvorac koji zaustavlja strašan namešten pokolj u Trećem svjetskom ratu. I ovo su proroštva pravoslavna. I njega pošto su njegovi na obe strane, velika je prevara, masoni vladaju i u Rusiji i kod nas, i u Kini i u Americi, znači to je već su spremni za tako nešto. Pokušali su da nas truju GMO hranom, chemtrailsima, lekovima, vakcinama, sporo umiremo. Znači, ne onoliko koliko su oni brzo želeli, a naši sveti proroci pravoslavni su rekli molite se Bogu, naročito Srbima je poruka ta upućena, da ruski car dođe što pre da vas spase, ali to nije Putin. Znači, posle Putina dolazi car. Ovo je sada jedno zamešateljstvo. Evo recimo, Leonid Ivašov je pre neki dan izjavio da bez obzira šta se desi na Balkanu, nemojte očekivati od sadašnje Rusije da će se mešati ovdje. To je činjenica. I sad svaki pokret koji bi podigao neki ustanak, to je kamikaza. Znači, to taj ne razume ni pravoslavlje. To je kao kad bi u potpunom duhovnom mraku ti uzeo mač da podižeš ustanak. Prvo je da te upališ svetlo, da probudiš tvoje, da obavestiš o čemu se radi, da shvate da je smisao života, da je ta svetlost Hristos, da to nismo mi. I onda da gledamo kako ćemo da se oslobodimo. A ne da pustiš državi da porobljava crkvu 100 godina i da onda sad baviš se samo slobodom države. Ne, ako je duša se pokvari, telo se razboli. Ne možeš da ga spasiš. I zato mi ne možemo telo države nikako da oporavimo, zato što je